Stevandić je pojasnio da je u lokalnim zajednicama ključna saradnja četiri vitalna sistema gradske uprave, doma zdravlja, bolnice i policije, ocenjujući da ovi subjekti u Prijedoru dobro funkcionišu. U gradu Prijedoru izvršili, da kažemo, nećemo reći nikakvu inspekciju, nego zajedničku analizu situacije. Ono što možemo sa puno zadovoljstva reći da ovdje nema velike transmisije, da je apsolutna kontrola tog klastera i da više ljudi izlazi iz izolacije nego u drugim mjestima. Ono što je jako značajno, što naročito provjeravamo u zadnje vrijeme, je stanje sa potreba za zaštitnu opremu i za svih ostalih. S tim u veze, da vam kažem da ovaj tim ima dnevne izvještaje iz sve jednog doma zdravlja i mi znamo tačno koliko se ljudi obratilo za bilo kakve tegobe u svakom domu zdravlja u Republici Srpskoj. Radimo i zato da bi sutra i zaštitnu opremu i sva moguća, da kažemo, sredstva koja su potreba prilagodili tome, a ne da nam neko napiše da mu treba 1000 odijela, a on pregleda 13 pacijenata. Znači, radimo apsolutnu kontrolu i s tim u vezi moram da pohvalim Prijedorski dom zdravlja. Od slanja izvještaja, koji je među tri najredovnija zdravlja u Banja Luci, u Republici Srpskoj, pored Banja Luke. Gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković je naveo da je gradski štab za vanredne situacije prvu sjednicu u vezi sa epidemijom održao 2. marta, da je od tada u stalnom zasjedanju i da je do sada održao 18 sjednica donoseći, sprovodeći i kontrolišući svoje mjere, usvajajući i sprovodeći sve mjere Republičkog štaba za vanredne situacije. Ono što želim saopštiti, snabdijevanje tržišta po informacijama iz tržnih centara je dobro i nema problema u snabdijevanju. Zahvaljujem se svim građanima koji nisu podlegli panici i nisu bespotrebno pravili velike zalihe hrane, jer po svemu sudeći održat ćemo kvalitetno snabdijevanje zajedno sa našim trgovačkim kućama i nije se desilo da imamo mi paničnu sliku u kojoj su prazne rafe ili da nešto bitno za život nedostaje. Uglavnom se uspostavlja ravnoteža za sve ono što je potrebno našim građanima da može se kupiti u našim trgovinskim objektima. Proširio se i krug obuhvata trgovačkih radnji, odnosno kojima je dodatno dozvoljen rad. To će biti izdato u zaključcima štaba, to su prodavci bijele tehnike i još neke radnje koje se uključuju u standardni raspored kao sve ostale radnje. Na kraju rečeno da nema u Prijedoru novozaraženih, 497 lica je u izolaciji, 596 je izašlo iz nadzora. Od novih 15 lica javilo se u higijensko-epidemiološku službu, 20 je u karantinu u sportskoj dvorani Mladost.